Serbia Fashion Week održava se dva puta godišnje u aprilu i novembru u trajanju od 7 dana uz učešće poznatih svetskih i domaćih modnih dizajnera i primenjenih umetnika. Sastavljen je iz nekoliko segmenata, internacionalna moda, domaća moda, edukativne konferencije, izložbene postavke poznatih inostranih i domaćih umetnika iz oblasti primenjene umetnosti i arhitekture, enterijera, eksterijera, novih oblika multimedijalne umetnosti, muzički koncerti i retrospektiva dešavanja uz dodelu nagrade inostranim i domaćim učesnicima. Pored glamoroznih modnih revija, seminara i izložbi, Serbia Fashion Week organizuje i konkurs za takmičenje modnih talenata Srbije, Fashion Talent Design Competition, putem kog mladi talenti dobijaju sigurno šansu da naprave prvi korak u realni svet mode i da se predstave najširoj javnosti. Sada već popularna akcija Serbia Street Style dobija nov naziv Serbia Street Style Balkan Edition. Na ulicama Novog Sada, Beograda, Sombora, Apatina, Rume, Podgorice, Skoplja, Ugljenika i Kosovske Mitrovice, svi oni koji vole modu i žive u navedenim gradovima imaju priliku da se fotografišu u svom gradu i učestvuju u izboru za najbolji stil odevanja. Nedelja mode u Novom Sadu ove godine biće održana od 24. do 30. aprila. Konferencija Enter održava se 25. i 26. aprila u zgradi zadužbine Ilije Mkalarca, a otvorit će zanimljiva pitanja i teme. Organizatori konferencije kažu da Enter treba da postane mesto susreta, razmene znanja i iskustva, ali i mesto inspiracije i ohrabrenja i otvorenje za sve. U ovogodišnjem programu posetioci mogu da čuju programerku i profesorku Goldsmith Univerziteta o tome kako su sve popularnije igre koje u kombinaciji sa tehnologijom ljudsko telo čine ravnopravnim delom iskustva igranja igara. Milica Đurić-Novičić iz Novosadskog centra ITF-a objasnit će kako je od analize hoda na štiklama došla do prvog bežičnog senzorskog sistema za analizu hoda u Evropi, a koji se danas koristi na klinikama širom sveta. Biće reči o novoj mobilnoj industrijskoj platformi koja bi trebalo da unapredi poslovanje različitih grana industrije, ali i kako VR, AR, AI i LOT utiču na budućnost mobile i web razvoja. Tu su i teme posvećene modernoj verifikaciji softvera, tehnologiji u službi obrazovanja, robotici, a od Google inženjerke može se saznati kako izgleda ceo proces apliciranja za posao u ovoj kompaniji, ali i šta je to na čemu trenutno radi. Sajam domaće hrane, vina i rakije ukus tradicije biće održan od 26. do 28. aprila u Subotici. Cilj sajma Ukusi tradicije je da okupi i predstavi proizvođače domaće hrane, vina i rakije iz celog regiona. Uz domaće izlagače iz Srbije, organizator očekuje goste iz Mađarske, Hrvatske i Makedonije. Devetnaesti sajam lova i ribolova Niš 2017. biće održano u hali Čajer od 26. do 30. aprila ove godine. Očekuje se između 40 i 50 izlagača iz cele Srbije, kao i oko 10.000 posetilaca iz okolnih gradova, ali i iz Bugarske i Makedonije. Na sajmu će biti izloženi noviteti za ovu godinu iz oblasti lova, ribolova i boravka u prirodi. Ono što je posebno interesantno, kažu organizatori, a to je da na sajmu prisutno više novih proizvođača pribora za ribolov i lov, a neke od njih svoju uspešnost pokazuju time što iz godine u godinu zakupljuju veći prostor.